U rubrici Kultura sjećanja pominjemo da je iza nas još jedna godišnjica genocida u Srebrenici, da idemo u susret obilježavanju 25. godišnjice genocida u Srebrenici i da i ove godine, kao i svih prethodnih godina, je, nažalost, srpsko društvo u kritičnoj masi sa svim svojim potencijalima akademskim i političkim bilo uključeno u negiranje genocida u Srebrenici. Šta više, dogodio se u Beogradu jedan performans gdje su umjetnici izvodili predstavu na temu Srebrenica, a onda su velikosrpski ekstremisti sa likom zločinca Ratka Mladića na majicama ušli i prekinuli taj performans. To samo govori da srpsko društvo, evo, 24 godine poslije, nije sazrelo do katarze. Moramo podcrtati, jedina dva naroda koja su kolektivno kriva za genocid u Evropi jesu Njemci i jesu Srbi. Nema nikakve treće presude. Dakle, ima holokaust nad Jevrejima i krivica Njemaca, ima genocid nad Bošnjacima i krivica Srba. Njemci su odmah nakon Drugog svjetskog rata doživjeli katarzu, suočili se sa činjenicom da su bili odgovorni za strašni zločin holokausta i oni su odmah priznali holokaust, distancirali se od zla koje je činjeno u njihovo ime, u udžbenike ugradili da se njemačka djeca obrazuju pojam holokausta, dok s druge strane 25 godina poslije srpsko društvo je na pozicijama proslave genocida, samim tim što neće da se od genocida distanciraju priznavanjem genocida. Znaju oni jako dobro zašto to čine, jer naredni korak nakon priznavanja genocida jeste ukidanje spomenika genocidu, a to je entitet Republika Srpska. Ne može biti da nešto što je presuđeno za genocid u budućnosti traje, ali to trebaju prije svega da urade sami Srbi, da se distanciraju od genocida i da ukinu Republiku Srpsku koja je sramota srpskog naroda. Nažalost, Srbi su u kritičnoj masi ostali na pozicijama proslave genocida, na pozicijama očuvanja onoga što jeste spomenik genocidu, a to je Republika Srpska. Srbi, da bi se distancirali od genocida, onako kako su se distancirali Njemci, moraju ukinuti Republiku Srpsku. Na kraju, svi ovi koji su sada govorili, a ima tu čestitih Srba, ipak nisu kazali da minimum te priče jeste ukidanje Republike Srpske. I što reče jedan autor, kaže, nije njima lako. Kako, bolan, nije njima lako? Kaže, pa gledajte, sav svijet dođe u Srebrenicu, sav svijet je uz žrtve Srebrenice, valja njima to trpiti, da toliki narod vidi šta je istina i šta je laž. Niko neće doći tog 12. jula, kad su oni izmislili taj datum stradanja Srba u Srebrenici, ko što je došao sav svijet tog 11. jula u Srebrenicu i diljem Evrope i diljem svijeta su održavane manifestacije posvećene Srebrenici.